Cena pšenice na pijaci za februar 2022. godine. Za džak pšenice od 50 kg cena u Beogradu kretala se od 32 dinara po kilogramu do 34 dinara po kilogramu. U Čačku cena je bila 35 dinara po kilogramu. U Kraljevu od 35 do 37 dinara po kilogramu. U Loznici od 32 do 35 dinara po kilogramu. U Nišu takođe od 32 do 35 dinara po kilogramu. U Vranju od 32 do 34 dinara po kilogramu. U Užicu cena je bila 40 dinara po kilogramu. U Pančevu 35 dinara po kilogramu. I u Zrenjaninu cena je bila 33 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije posjetite portal pijace.com.